Ako se pitate zašto ga žele, Kosovo vredi preko 1000 milijardi evra. Za mnoge Kosovo i Metohija predstavljaju svetu zemlju, srce Srbije, centar pravoslavlja i kolevku našeg naroda, dok je za neke to samo parče teritorije. Međutim, jedna stvar se ne može osporiti, a to je vrednost Kosova i Metohije. Rezerve uglja procenjene su od 12,5 do 14 milijardi tona. Kada se to pomnoži sa cenom od 26 eura po toni, dolazimo do 325 do 365 milijardi eura vrednosti samo u uglju. To se tiče ukupne procene uključujući i ostale rude. One u zavisnosti od izvora variraju od minimalnih 400 milijardi do čak i preko 1000 milijardi evra. Evropska unija koje pojedinci toliko teže i koja nam kaže da trebamo da se odreknemo kosmeta, do sada je Srbiji dala 250 miliona eura godišnje. Kada se sprovede prosta računica, ako uzmemo minimalnu vrednost Kosova od 400 milijardi eura ili maksimalno od 1000 milijardi eura, a dobijamo 250 miliona eura od Evropske unije, da bi dostigli minimalnu vrednost, bilo bi nam potrebno 1600 godina, dok za maksimalnu vrednost od 1000 milijardi eura bi nam bilo potrebno 4000 godina da isplatimo vrednost rudnih rezervi u kosovskoj zemlji. Ovo je prosta računica koja obuhvata poljoprivrednu zemlju, nekretnine, skijališta, kulturne spomenike, turizam, elektrane i tako dalje. Nisu oni Kosovo okupirali zbog takozvanih srpskih ekstremista, niti da bi pomogli albanskom narodu. Oni su Kosovo okupirali zbog novca i to je jedini njihov motiv, zapamtite to.